kad je sistem takvog nivoa složenosti da ima veći broj podsistema kojim se on jeli, modernizuje ili osavremenjuje, koji naravno nisu na istom nivou tehnološkog razvoja i ne završavaju sva opitovanja istovremeno, praktikuje se da se ono što donosi osnovno poboljšanje za korisnika, to je za Vojsku Srbije, da se takav deo sistema ispita, uvede u naoružanje, uđe u upotreba, da se onda naknadno kako se koji podsistemi verifikuju, dograđuje ta prethodna verzija. Sistem Pasađe se uveden u naoružanje prošle godine, nakon rigoroznih ispitivanja i završava se NUTO serija, dakle prva baterija ovog sistema. Ono što mi sada radimo je takozvana faza 2 ili ti prototip 2, koji podrazumeva verifikaciju još 4 nova podsistema kojim će se dakle nadalje opremati svi pasaši, uključujući i ove iz nulte serije. Konkretno ispitujemo novi agregat i elektroenergetski podsistem, zatim novi sistem za vizualizaciju vozača, što će reći za vožnju sa prednjim i zadnjim kamerama danju i noću, novu termovizijsku kameru, odnosno termovizijski nišan, koji će značajno da se unapredi sposobnost tog sistema, i novi sistem za tempiranje, elektronsko tempiranje prefragmentirane municije. Ovdje smo danas na poligonu u Iokovcima od strane Slobode Čačak i njegovih kooperanata u razvoju ovog sistema elektronski tempirne municije. Prisustvovali gađani da se opituju efikasnost takve vrste municije. Mogli smo da se uverimo na meti kakva je efikasnost tog sistema, to je znači radi se o novoj, što se tiče municijskog dela, jeli, radi se o novom projektilu koji osim standardne košuljice ima još i tungstenske kuglice, dakle to je klasičan prefragmentirani projektil, nekih 1100 komada vrlo velike mogućnosti penetracije, i takođe ima i novi tip upaljača koje dobija od strane sistema na vozilu radio komandu kada će eksplodirati. Time se postiže da se svi projektili eksplodiraju u vazduhu iznad i ispred odgovarajućih cilja, čime se opačano dejstvo multiplikuje i efekti su znatno veći, pogotovo za, na primjer, zaleglu pešadiju, na primjer, za protivnike koji je iza nekog zaklona i tako dalje. Time će se jedinice Vojske Srbije opremljene ovim sistemom značajno se povećati njihove efikasnosti, pošto je pre svega protivavionski sistem, ovim se značajno povećava efikasnost i za dejstvo po ciljevima, klasičnim ciljevima na zemlji, pešadi i tako dalje. Zatim raznim, na primjer, lakim vozilima, radarima, komunikacijnim centrima i tako dalje. To je deo koji se tiče municije, onaj deo koji se tiče vozila je, dakle, radio predajnik koji je postavljen na vozilu, koji je integrisan, odnosno povezan odgovarajućom elektronikom sa sistemom za upravljanje vatrom na samom oruđu. Po ovom principu će se modernizovati, to jest ovakva vrsta municije se sada širok, to je veoma, kako da kažem, trend u svetu, da se takvom vrstom municije oprema i srednjokalibarska i oruđe koje dejstvuje srednjokalibarskom i krupnokalibarskom municijom, i ovakvom vrstom projektila i sistema za tempiranje će biti opremljene i naši topovi 30 mm, 40 mm, ali i tenkovski topovi 125 mm.